Stanovnici Teslića u nedelju će na referendum odlučivaće da li su za ili protiv opoziva načelnika Milana Miličevića. Inicijativu za opoziv pokrenuli su odbornici SNSD-a, a podržale sve ostale parlamentarne stranke, izuzev SDS-a, koji se tome usprotivio. Teslić je u blokadi više od 8 mjeseci. Načelnik i odbornici ne sarađuju, zbog čega ova opština još nije usvojila budžet. Pokušaj da se nađe zajednički jezik su propali, pa je referendum o opozivu načelnika posljednja šansa da se stanje popravi. Kažu u Teslićkom SNSD-u. Podršku su dobili od DNS-a, socijalista, SDP-a, SDA i PDP-a, te nezavisnih odbornika. Nema razvoja, nema projekata, stagnacija Teslića i ja mislim da su građani opštine Teslić to prepoznali, da su svjesni da sačuvamo to što je još moguće sačuvati, jer u proteklom periodu je, nažalost, sve devastirano. Aktuelnom načelniku Milanu Miličeviću pripisuju da nije provodio skupštinske odluke, nije sarađivao sa institucijama Republike Srpske, nije realizovao ugovorene investicije, a spore mu i javne nabavke, zapošljavanja, neracionalno trošenje budžeta. Miličević i SDS ne misle tako, a odgovornost za stanje u opštini pripisuju pojedinim odbornicima koji su načelniku uskratili podršku. Načelnik bez skupštinske većine nije u situaciji da osim života na aparatima, što bi se reklo, može artikulisati projekte, ulaganja, investicije i sve ostalo. Tako da je referendum odlična prilika da se građani izjasni. Za okruživanjem za ili protiv, Teslićani će odgovarati na referendumsko pitanje da li ste za opoziv, odnosno smjenu načelnika opštine Teslić. O tim stvarima ne mislim ništa dobro. Dosta nam je svega što kaže. Kakva je situacija ovdje? Su građani zadovoljni, nezadovoljni? Pa zavisi kako ko. Što se mene tiče, sam zadovoljan. Ima i dosta koji nisu. Ali uvijek možda bolje. Treba jedan put da se slože tip, pa da se radi, a ne da samo tuše u siću dole naroda. Ako građani podrže opoziv, Teslić će u nove izbore za načelnika. Bude li suprotno, moglo bi doći do raspuštanja lokalne skupštine, o čemu bi se izjašnjavala Narodna skupština Republike Srpske. Ovo je drugi put da građani Teslića na referendumu odlučuju o opozivu načelnika. 2006. opoziv tadašnjeg načelnika Rade Pavlovića i Socijalističke partije pokrenuli su SDS i radikali, što građani nisu podržali.